Građani Sarajeva i Istočnog Sarajeva ispaštaju zbog nesuglasica između Energoinvesta i Sarajevo gasa Istočno Sarajevo. Prvo su obustavili isporuku plina građanima i privrednim subjektima, pa se ministri Lakić i Đokić dogovorili da se odmah omogući neometano snabdjevanje gasa građana Sarajeva i Istočnog Sarajeva, a nakon toga direktor Sarajevo gasa Istočno Sarajevo Nedeljko Elek ipak poručio da je isporuka plina prema federaciji i dalje prekinuta. Očekuje se da predstavnici Energoinvesta i Sarajevo gasa Istočno Sarajevo što prije dogovore sastanak na kojem bi trebali riješiti nesuglasice jer i ovoga puta ispaštaju građani. Kanton Sarajevo i Istočno Sarajevo danas su ostali bez gasa. Gasni ventili su od 12 sati bili zatvoreni za potrošače. Ova situacija dolazi nakon međusobnih optužbi između Energoinvesta i Sarajevo gasa Istočno Sarajevo. Spor se desio zbog toga što navodno Energoinvest odbija platiti fakturu po cijeni koju nije odobrila ni Regulatorna komisija za energetiku RS-a. Naime, ova komisija je 27. jula ove godine donijela rješenje u kojem se navodi da se u skladu sa zakonima može primjenjivati nova cijena gasa, ali tek za period od 1.1.2025. godine. Zbog toga su iz Energoinvesta zatražili od Sarajevo gasa da im vrate razliku za dosadašnje isplaćene fakture po neopravdanoj cijeni, te su im vratili nazad posljednju dostavljenu fakturu. Iz Sarajevo gasa Istočno Sarajevo su odlučili ignorisati odluku komisije, uprkos tome što su dostavili fakturu s cijenom koja nije odobrena, te su isključili dotok gasa. I sam direktor Sarajevo gasa Istočno Sarajevo Nedeljko Elek potvrdio je da je naknadno od regulatorne agencije RS-a dobio potvrdu da se ugovorena prošlogodišnja cijena transporta gasa odnosi i na ovu godinu. Ranije su iz Energoinvesta kazali da Sarajevo gas naplaćuje 100% veće cijene, iako je nadležni regulator iz RS-a naveo da navedene cijene mogu biti fakturisane tek od početka naredne godine. Iz Energoinvesta su također pozvali SIP-u i nadležno tužilaštvo da se pozabave ovim slučajem. Nemamo odgovore da li Sarajevo gas Istočno Sarajevo ima dozvolu regulatora da obavlja ovu djelatnost iz razloga što se na njihovoj stranici ne nalazi taj podatak da su oni ovlašteni. Mi kada smo se obratili da dobijemo tu informaciju, nismo je dobili. Naša poruka nakon ovih ucjena je da će ovdje biti posla za tužilaštvo OSU Bosne i Hercegovine SIP-u za organe ove zemlje za to ponašanje. Nedeljko Elek reagovao je na ovu izjavu direktora Energoinvesta i oštro zaprijetio. U zadnjih dva mjeseca oni odbijaju sastanak. Došlo je do zavrtanja zato što oni odbijaju sastanke dva mjeseca. Ovo je jedna nepotrebna situacija. Oni su samo trebali kazati, ok, mi imamo svoje tumačenje, vi imate svoje, hajde da sjednemo da razgovaramo. U gasnom sektoru je došlo do smjena promjenom vlasti, imenovan direktor BH Gasa. Prvo što je čovjek uradio, sjeli popili kafu, novi direktor Sarajevo gasa, ista situacija. Jedino se direktor Energoinvesta Mirza Ustamujić nije nikad javio. Ja njega ne poznajem, jel to normalno? Poziva SIP-u i tužilaštvo, a neće da sjedne sa mnom. Ne mora, nek mu onda tužilaštvo i SIP-a pusti gas. Regulatorna komisija za energetiku RS-a također je odgovorila Energoinvestu, kazavši da Sarajevo gas Istočno Sarajevo ima sve neophodne dozvole. Vlada RS-a je donijela odluku 16. marta 2023. godine kojom je dala ovlašćenje Gas Promet AD za obavljanje transporta na dionici gasovoda Zvornik 1, Karaka i Kladanj. Međutim, odlukom Vlade RS-a o izmjeni i dopuni odluke o davanju ovlašćenja Gas Promet AD Pale na dionici Karaka i Kladanj utvrđeno je da privredno društvo Saraj Gas AD Istočno Sarajevo kao vlasnik transportnog sistema prirodnog gasa ima ovlašćenje da podnese regulatornoj komisiji zahtjev za odobrenje tarife pristup transportnom sistemu prirodnog gasa za ovu dionicu. Osim međusobnih optužbi, obustava gasa izazvala je i brojne reakcije. Prijetnje iz Istočnog Sarajeva da će isključiti dotok plina Sarajevu je još jedna ucjena koju trpe građanke i građani zbog toga što u mnogim stvarima, pa tako i energetski gledano, kao država nismo u dovoljnoj mjeri nezavisni ili nemamo dovoljno alternativa. Zato je Južna interkonekcija projekt od ultimativnog strateškog interesa kada je u pitanju energetska nezavisnost naše zemlje. Kada taj projekt realizujemo, nikakve ucjene plinom neće biti moguće. Ovdje se radi o aktu Eleka koji je izgleda veći i od regulatora i od zakona i od svih učesnika u gasnom tržištu.
Ugovor o transportu nije trebalo potpisati za 2024. godinu prije nego se riješe sva pitanja koja opterećuju poslovanje Sarajevo gasa Istočno Sarajevo i njegov zakonit rad. Koliko ja znam, i u Istočnom Sarajevu postoje zalihe za naredna tri dana. Iskreno se nadam da će u interesu građana Sarajeva i Istočnog Sarajeva se naći rješenje u ta naredna tri dana. Ko je krivi, ko je u pravu, ja zaista ne znam i ne mogu ulaziti u to. Na kraju dana federalni ministar energije, rudarstva i industrije Vedran Lakić i ministar energetike i rudarstva RS-a Petar Đokić telefonski su razgovarali i dogovorili se da se odmah omogući neometano snabdijevanje gasa građana Sarajeva i Istočnog Sarajeva. Dogovoreno je i da predstavnici Energo Investa i Sarajevo gasa Istočno Sarajevo što prije dogovore sastanak na kojem bi trebali riješiti nesuglasice. Nažalost, kao i uvijek, zbog birokratije najveću cijenu plaćaju građani naše zemlje.